Velika mi je čast i zadovoljstvo da ispred Ministarstva pravde svečano uručim ugovor o dodeli sredstava prikupljenih po osnovu odlaganja krivičnog gonjenja. I ove godine Komisija za dodelu sredstava prikupljenih po osnovu odlaganja krivičnog gonjenja imala je veoma odgovoran zadatak da dodeli pola milijarde dinara onim korisnicima kojima je ova podrška najpotrebnija. U tom smislu posebno želim da se zahvalim svim članovima Komisije, predstavnicima Ministarstva pravde, javnih tužilaštava, Ministarstva zdravlja, Ministarstva prosvete na odgovornom i posvećenom radu. Želim da naglasim da je ove godine podržano 180 projekata. U 2023. godini za zdravstvo smo izdvojili više od 200 miliona dinara. Bolje obrazovanje finansirali smo sa više od 188 miliona dinara. Unapredili smo socijalnu zaštitu sa više od 30 miliona dinara. Kulturu smo učinili sadržajnijom sa više od 20 miliona dinara. I podržali smo humanitarni rad sa više od 30 miliona dinara. A položaj osoba sa invaliditetom smo poboljšali sa više od 27 miliona dinara. Ministarstvo pravde će u narednom periodu nastaviti da prati realizaciju ovih projekata, a na korisnicima je da ove projekte sprovedu na zakoniti način. Želim još jednom da vam se zahvalim na prisustvu i da vam poželim da sva ova sredstva koje ste dobili od Republike Srbije, od Ministarstva pravde ovim putem, potrošite na zakonit način, a na korist svih građana Republike Srbije.